Na član 93. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Po kom osnovu, profesore? Izvolite. Imate vreme, izvolite. Mislim da smo, ovde mogli da uradimo nešto vezano i za strukovne škole. Ne znam zašto, smo mi jedino društvo koje se odriče pametnih i vrednih ljudi. Pogotovo što smo rekli, ministre, da će nam strukovne studije biti budućnost, da ćemo pokušati da razvijamo te strukovne studije i mislim da je moglo da se izađe u susret i profesorima strukovnih studija, da im se produži radni vek, onako kako je urađeno to na fakultetima, i mislim da su prejaki uslovi za produžetak. Nadam se da će to u nekom budućem vremenu biti popravljeno. Hvala, profesore Stojmiroviću. Na član 95. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 96. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Na član 100. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 101. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Na član 102. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 103. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 103. amandman je podneo narodni poslanik profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 104. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nataša Vučković i Dragoljub Mićunović. Na član 104. amandman je podneo narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Na član 104. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 105. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Na član 105. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 105. amandman je podneo narodni poslanik Marko Parezanović. Na naziv iznad člana 110 i na član 110 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 112 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 113 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 114. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 114. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 115. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 116. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 118. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 118. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balin Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 119. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 119. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura.
Na član 119. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balint Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 120. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Na član 120. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balint Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 120. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 121. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 122. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 123. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 125. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Amandman koji se posle člana 127 predlaže dodavanje člana 127a podneo je narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 127. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 127. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 127. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 134. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 135. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 135. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vladimir Marinković i Predrag Jelenković. Na član 137. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić. Na član 138. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 142. amandman sa ispravkom podneo je narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 143. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 144. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 146. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 148. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Na član 149. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 149. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 150. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 152. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Maja Videnović i zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nataša Jovanović. Pošto smo završili pretres o amandmanima, zaključujem pretres ovog predloga zakona u pojedinostima. Poštovani narodni poslanici, saglasno članu 87 stav 5 Poslovnika Narodne skupštine, određujem 27. septembar 2017. godine sa početkom u 17 časova kao dan za glasanje o tačkama dnevnog reda sednice petog vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Hvala još jednom na diskusijama.